Opel Astra GTC trovratna je izvedba Astre i pod ovim imenom se prodaje već 8 godina. Nova generacija nastavlja s nešto naglašenim sportskim stilom svog prethodnika, a to posebno dolazi do izražaja kod tesnog OPC Line paketa opreme. Prednji dio vozila karakterizira poseban dizajn maske hladnjaka s ukomponiranom letvicom u boji karoserije, dok pogled s boka otkriva naglašene pragove i antenu u obliku peraje morskog psa u crnoj boji visokog sjaja. Stražni dio Astre GTC s OPC Line paketom opreme ima donji rubnik s umetkom odbojnika u boji vozila, dok se krovni spoiler može naručiti i odvojeno. Ono što najbolje najavljuje sportski karakter testnog modela su dva završetka ispušne cijevi. Naime, s druge strane cijevi nalazi se snažni 1,6 litra turbobenzinac od 200 konjskih snaga. Ovaj motor vlasniku će pružiti sasvim dovoljnu dozu adrenalina pri snažnijem pritiskanju papučice gasa, a isto tako, uparen sa 6-stupanjskim mijenjačem, pokazao se vrlo elastičan i štedljiv pri umjerenom gradskom režimu vožnje. Kombinacija snažnog motora i OPC Line paketa opreme privući će dio kupaca kojima je pravi OPC model nedostižan, a ipak žele osjetiti sportski ugođaj po znatno povoljnijoj cijeni. U tome će im pomoći oprema u putničkoj kabini, kožom presvučeno sportsko kolo upravljača i ručica mjenjača, te aluminijske papučice odlično pristaju karakteru testnog modela, a sve to dostupno je po cijeni od oko 190 tisuća kuna na više, naravno, ovisno o izboru glavnog paketa opreme uz dodatni OPC Line. Manje zahtjevni kupci odabirom osnovnog benzinskog motora od 100 konjskih snaga i osnovnog paketa opreme mogu uštedjeti priličnih 50 tisuća kuna.